Samo što su se vratili iz Slovenije sa sajma turizma Kamp opreme Alpe Adria, koji je ovih dana održan u Ljubljani, predstavnici turističke organizacije opštine Stara Pazova već od danas učestvuju na tradicionalnoj turističkoj smotri u Beogradu, na Međunarodnom sajmu turizma. Slovenci rado dolaze u Srem kao ljubitelji zelenog i aktivnog turizma, ističu u turističkoj. Stara Pazova, odnosno naša opština, je poznata po tome Dunav protiče kroz našu opštinu 24 km. Predstavili smo taj jedan vid aktivnog turizma kroz Belegijske ade i samu našu obalu koja je prosto specifična. Kažu da je najlepši deo od izvora pa sve do Crnog mora najrazuđeniji. I cikloturizam kroz našu opštinu takođe i prolazi transevropska biciklistička staza Eurovelo 6, koja ide od Atlantika prema Crnom moru. Mi smo otišli u Sloveniju namenski baš zato što smo dobili statističke podatke Zavoda za statistiku. Slovenci su treći po broju noćenja u našoj opštini. Na današnjem svečanom otvaranju Beogradskog 44. Međunarodnog sajma turizma, turistička organizacija opštine Stara Pazova izlaže na dve lokacije. Na štandu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, gdje ćemo predstaviti koncept pazovačkog cegera i naravno manifestaciju GastroStream, koja je dobitnik sertifikata najbolje iz Vojvodine, a također ćemo predstaviti se i na štandu turističke organizacije Vojvodine, ćemo predstaviti kompletnu ponudu sva četiri dana koliko sajam bude trajao. Na Međunarodnom sajmu turizma i Međunarodnom sajmu hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema, koji će biti održani do 26. februara pod sloganom Kad je odmor nije teško, učestvovaće oko 350 izlagača iz 33 države.